budućim mladencima u gradu Prnjavoru omogućeno je besplatno vjenčanje. To je samo jedna od mjera kojom rukovodstvo grada podstiče mlade da ostanu u svom gradu. Stalni privredni razvoj trebalo bi da bude garant njihovog stalnog opstanka kroz sigurna radna mjesta. Ovo su između ostalog teme s kojima razgovaramo sa Darkom Tomašom, gradonačelnikom Prnjavora. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i svim gledaocima Radio Televizije Republike Srpske. Evo da krenemo od jučerašnjeg dana. Juče ste sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Johanom Sattlerom i resornim ministrom Bukejlovićem otvorili obnovljenu zgradu osnovnog suda u Prnjavoru. Koliko je trajala rekonstrukcija i u kakvom stanju je bio objekat? Prvo objekat osnovnog suda u Prnjavoru izgrađen je 1965. godine. Od tada do današnjeg dana nije pretrpio bilo kakve rekonstrukcije i zaista je sanacija i rekonstrukcija tog objekta bila neophodna. Ono što želim reći jeste da je protekle godine trajala, odnosno prošle godine trajala rekonstrukcija tog objekta, ali da je Osnovni sud u Prnjavoru izvršavao sve svoje redovne aktivnosti paralelno sa obnovom, što je, ajmo reći, jednu ruku otežavalo i njima rada i samim izvođačima, ali uz dobru organizaciju posla koja je svakako postignuta prije svega od predsjednika suda, gospodina Dragana Ivića, koji je zaista odgovoran i predan čovjek svom poslu. Evo, maltene građani nisu ni osjetili da se to dešava u Prnjavoru. Tako da ono što se možemo sad pohvaliti jeste rekonstruisanom ili, reću drugačije, boljom, novom zgradom osnovnog suda u Prnjavoru i zaista će sigurno služiti na prije svega ljudima koji tamo rade, ali naravno i svim građanima da zadovolje svoje potrebe iz domena koje to radi osnovni sud. Ono što želim da se zahvalim jeste delegacije Evropske unije, da se zahvalim vladi Republike Srpske i svima onima koji su pomogli finansijski da to bude u takvom stanju. Grad Prnjavor nije finansijski učestvovao, izuzev oko određenih dozvola. Ono što smo, evo juče sam obećao da ćemo asfaltirati parking iza osnovnog suda i mislim, s obzirom da je to u samom centru grada, da će to također biti još jedno od ljepših mjesta ako govorimo o vanjskoj infrastrukturi, a uvjeren sam da će i oni u sudu imati što manje posla. To sam im poželio. Koliko novca su delegacije Evropske unije, odnosno vlada Republike Srpske, uložili u obnovu zgrade suda? S obzirom da je potpuna rekonstrukcija bila, mislim da je oko 300.000 eura uloženo u samu rekonstrukciju objekta i da je najvećim dijelom to bila donacija Evropske unije. Koji su još projekti koji čekaju da budu realizovani u Prnjavoru? Šta je prioritet? Pa evo, ove godine značajna financijska sredstva su izdvojena, odnosno budžetom planirana za infrastrukturne projekte. To je negdje skoro blizu 9 miliona maraka, što će zaista garantovati jedan ogroman investicioni ciklus. Ono što će biti najvećim dijelom rađeno jesu određeni vodovodni sistemi. Prnjavor je mnogo godina imao problema sa vodosnadbijevanjem u nekom periodu tamo 2004. 2005. To je riješeno, ali privremeno gradnjom fabrike vode koja se snadbijevala vodom sa jednog akumulacionog jezera, što nije garantovalo pitku vodu, ali evo, od 2005. pa maltene do prije nekih 4 ili 5 godina mi smo se svi intenzivno bavili ovim problemom. U gradu trenutno funkcioniše sistem vodosnadbijevanja sa izvorišta Povelić, to je na granici između Prnjavora i Srpca, i cijeli grad i još 6 mjesnih zajednica ima vodu sa tog sistema, vodu za piće, i maltene nije potrebna bilo kakva hemijska promjena kvaliteta te vode, izuzev samo hlorisanja, što dovoljno govori o njenom kvalitetu. I evo, mi posljednjih godina i prošle godine i ove intenzivno radit ćemo na proširenju tog sistema sad na još neke mjesne zajednice. To je već značajnim dijelom počelo se raditi. Evo, u ponedjeljak će voda već biti puštena u distributivni rezervar u mjesnoj zajednici Štrpci. Intenzivno radimo u mjesnoj zajednici Potočani. Ali ove godine značajna sredstva, odnosno skoro nekih 3,5 miliona bit će uloženo u mjesne zajednice Mravica, Ratkovac, zatim Galjipovci. U ovom dijelu imamo jedan dio i kreditnih sredstava Evropske investicione banke, a ostalo sredstva iz samog budžeta. Pored toga, nekih 3,5 miliona biće uloženo u gradnju, odnosno u dodatnu izgradnju ruralne infrastrukture, prije svega asfaltiranje putne infrastrukture. I kad god razgovarate sa građanima iz ruralnih sredina, to je nešto što oni uvijek najviše žele i najviše traže. Ove neke
stvari kao što su vodovodni sistemi, on podrazumijevaju da se to gradi. Tako da u tom kontekstu biće značajna sredstva izdvojena. Kad govorimo o samom centru grada, onda nekoliko još gradskih ulica, biće rekonstruisano, sanirano. Evo, u planu je jedno naselje cijelo ispod srednje škole da i njega saniramo. To će biti neophodno i pomoć, odnosno učešće građana. Ali ono što će još također biti urađeno jeste sanacija stare zgrade opštine, zatim izgradnje jednog dječjeg parka i tako. Mnogo posla nas čeka. Biće ga, ali evo, na radost i mene i svih mojih saradnika, onda sam uvjeren i građana koji tu žive i koji će uživati u svemu tome. Naravno, to je za njih i najvažnije. Kako biste ocijenili privredni razvoj u gradu Prnjavoru? Većina poslovnih zona na teritoriji grada Prnjavora je popunjena. Potencijal za razvoj je i nova poslovna zona Vijaka koja se nalazi u blizini izlaza sa autoputa 9. januar. Ima li zainteresovanih privrednika za poslovanje u ovoj zoni? Pa naravno, mi trenutno maltene odbijamo privrednike s obzirom da nemamo više prostora u poslovnoj zoni Vijaka. Mi smo prije nekih 4 ili 5 godina od Vlade Republike Srpske tadašnje poljoprivredno zemljište dobili u vlasništvo bez naknade. Mi smo ga kasnije prometovali i evo već nekih 18 ili 19 privrednih subjekata tu posluje. To je na značajan način unaprijedilo privrednu strukturu i sve privredne kapacitete našeg grada. S druge strane, moram uvijek to ističem, ali to zaista tako jeste najveći benefit i prednost Prnjavora i zašto se to uopšte desilo, jeste inicirala gradnja autoputa. Mi upravo na toj poslovnoj zoni imamo izlaz autoputa, to je nekih kilometar udaljeno od samog centra grada i malo koja lokalna zajednica i u Republici Srpskoj je u Bosni i Hercegovini, evo izuzev Gradiške i Laktaša, može se pohvaliti sa takvim privrednim potencijalima u smislu izgrađene infrastrukture. I u tom kontekstu Prnjavor svakako ima jednu komparativnu prednost. Kažem još jednom, tu komparativnu prednost jesu Prnjavoru donijeli viši nivoi vlasti, predsjednik Republike, Vlada Republike Srpske koji su odlučili da upravo autoput prođe kroz Prnjavor, da upravo prođe tim parcelama, dodijelili nam parcele besplatno. Ja nemam riječi kojima mogao svaki put upućivati zahvalnost i predsjedniku i Vladi Republike Srpske. Govorio sam tada, možda mi na početku i nismo bili svjesni šta to konkretno znači, ali sada već nakon 3 ili 4 godine to je mjerljivo u svim mogućim ekonomskim pokazateljima. Takvi ekonomski pokazatelji i rast privrede i prihoda u privredi jesu maltene u posljednjih 2 ili 3 godine preko 30% godišnje rastu prihodi u privredi u Prnjavoru i u tom kontekstu je Prnjavor i prošle godine 14. aprila dobio status grada. Nismo ispunili uslove u smislu broja stanovnika, ali smo ispunili sve one privredne uslove i ono što sam uvjeren jeste da je životni standard u Prnjavoru trenutno, ajmo reći, mnogo viši nego u nekim drugim lokalnim zajednicama u Republici Srpskoj, da i ovom svemu što sam malo prije nabrojao ne mogu zanemariti, da ne kažem da veoma veliku ili, ajmo reći, najveću zaslugu pored stvaranja infrastrukture sa strane lokalne i republičke vlasti, s druge strane i, ajmo reći, jedan preduzetni duh građana opštine Prnjavor i prije svega privrednika jeste doprinio da to tako bude. Znači, sinergetski efekat ove dvije važne stvari jeste doprinio, kažem, da se Prnjavor ubrzano razvija, a meni je zadovoljstvo ako neko prepozna da i lokalna zajednica, pa i ja lično tu imam neki svoj dio. A ja mislim da jesmo. Koliko prihoda od privrede očekujete u ovoj godini? A prošle godine je to bilo nekih 1.334.000.000. Ja očekujem sada da to bude značajno i preko 1.500.000.000, što, kažem, dodatno će garantovati jedan razvoj. Ali ono što mi je zadovoljstvo jeste da se značajan dio tog prihoda ponovo reinvestira u privredu i to je vidljivo u Prnjavoru. U Prnjavoru, maltene, sa svih strana s kojih prođete vide se kranovi, vidi se gradnja. To na značajan način povećava jednu privrednu građevinsku aktivnost, a onda ona s druge strane je inicijator i svega drugoga. Ono, iz razgovora sa privrednicima vidim da jednostavno tržišta na kojima oni posluju nisu ograničena i da kapaciteti koje oni dodatno stvaraju bit će svakako uposleni. To će garantovati nove prihode, nova radna mjesta, onda svakako i veće plate zaposlenih ljudi. Ja sam evo već
12 godina na ovom mjestu sa jednim prekidom od 4 godine dok sam bio direktor Fonda zdravstvenog osiguranja, pa mislim da u kontinuitetu posljednjih 16 godina pratim dešavanja u Prnjavoru i mogu biti svjedok da to zaista, a mogu biti svjedoci svi oni dobronamirni ljudi, da je zaista, kažem, od plate pojedinačnog radnika koja je prije nekih 7 ili 8 godina bila na nivou od 400 maraka, danas je ona srednje stručne spreme u privredi od 1.500 do 2.000 i to je zaista značajan pomak. Ja i dalje vjerujem da svako od nas u prirodi je da čovjek ima veće ciljeve i ambicije i da možda ima građana koji izražavaju nezadovoljstvo, voljeli bi da nešto bude i bolje i više. I ja sam jedan od tih koji bi uvijek volio da sve bude bolje i više, ali moramo biti svjesni i realnosti, a ona je takva da ja mislim da se trenutno u Prnjavoru može naći veoma dobar posao i da se može veoma lijepo živjeti. Evo, kada govorimo o platama, može li se očekivati, uslovno rečeno, pad privrednog razvoja u Prnjavoru zbog povećanja minimalne plate na 900 maraka? Kažete da ste razgovarali sa privrednicima, osluškujete i njihove potrebe i zahtjeve. Šta oni kažu? Svjedoci smo, evo, da u pojedinim lokalnim zajednicama u Srpskoj pojedina preduzeća i firme stavili su ključ u bravu zbog povećanja minimalne plate. Evo, do sada u Prnjavoru nije bilo takvih slučajeva da se neko preduzeće ili neka radnja zatvori upravo iz tog razloga. To sigurno jeste sa jedne strane povećalo troškove privrednicima. Mi smo tu zajedno sa vladom spremni da razgovaramo sa svim onim koji smatraju da im je ugroženo poslovanje zbog povećanja minimalca, da vidimo na koje načine možemo da im pomognemo, ali ja sam razumio i da je sam predsjednik vlade i predsjednik republike spremni, evo, uz odličnu argumentaciju da se taj problem rješava. To je živa materija, ne možemo smatrati da je to završena stvar u smislu, evo, donešena odluka pa se ništa dalje neće dešavati. Dešavaće se zato što, kažem, ima želje od strane i predsjednika republike i predsjednika vlade, ali, kažem, evo, i mi smo iz lokalne zajednice spremni uz odličnu argumentaciju da posredujemo i da vidimo kako ljudima pomoći. Ja mislim da smo mi tu svi zajedno na istom zadatku. Da, cilj vlade jeste bio prije svega da zadrži ljude sa srednjom stručnom spremom i da im obezbijedi jednu minimalnu platu koja je možda dostojna čovjeka, ali u tom kontekstu, kažem, svakako razumijem da je to povećalo troškove privrednika. U Prnjavoru to nije dovelo do tog nivoa da se neki privredni subjekti gase. Ja kažem, da li im je opterećenje? Svakako jeste, ali tu smo da im pomognemo. Koliki je stepen zaposlenosti u Prnjavoru? Imate li te podatke? Pa imam podatke da je broj nezaposlenih negdje oko 600 na Zavodu za zapošljavanje, ali ja mislim da su to ljudi koji na neki drugi način ostvaruju svoje prihode, da to nisu ljudi koji traže aktivno posao, a da ne mogu da ga nađu. Ili ako ima takav u Prnjavoru, može slobodno bilo kome da se javi ili meni ili od privrednika. Ja sam uvjeren da ćemo u roku 24 sata pronaći zaposlenje za sve one koji žele da radi. Hvala Bogu, pa ima u Prnjavoru dovoljno potencijalnih radnih mjesta. Eto, to je poziv i građanima Prnjavora da se jave i vama i u gradsku upravu. Kakva je sudbina prnjavorskog ribnjaka? Kada bi moglo biti rješeno pitanje vlasničke strukture? Pa evo, to je pitanje za pravosudne institucije, s obzirom da se spor tamo vodi. Ono što moram reći jeste da to trenutno nema nikakve veze sa lokalnom vlašću, čak ni sa republičkom, s obzirom da je preduzeće u nekom ranijem periodu privatizovano. Kao takvo privatizovano je ušlo u određene finansijske probleme, organizacione i pokrenut je stečaj. Ono što je bila činjenica jeste da je 2010. godine nekom nesretnim odlukama zemljište koje je ribnjak imao na raspolaganju uknjiženo kao vlasništvo ribnjaku. I kad je otvoren postupak stečaja, mi smo shvatili da se i to zemljište koje je u suštini bilo poljoprivredno i na koje je preduzeće ribnjak samo imalo pravo korištenja, bilo predmet prodaje. U tom kontekstu smo mi iz lokalne zajednice, iz pravobranilaštva Republike Srpske reagovali i tražili da se zaustavi postupak stečaja, da se prethodno pitanje riješi, a to je da li je na zakonit način uknjižena ova imovina. Ja sam uvjeren da nije, jer poljoprivredno zemljište nije moglo biti ni predmet privatizacije. S druge strane, nije moglo se ni uknjižiti na taj način i to pitanje se rješava. Kad se to pitanje riješi, a ja sam uvjeren da će se ono riješiti na način da zemljište ostaje u vlasništvu Republike Srpske, da je to poljoprivredno zemljište, a nakon tog će se nastaviti postupak stečaja. Mi nemamo ništa protiv i da pomognemo, posredujemo, da se nađe adekvatan kupac, da on sutra nastavi sa
proizvodnjom u ribnjaku i da u tom kontekstu to preduzeće oživi, jer ono zaista ima tradiciju u Prnjavoru. A apsolutno neće biti problem vlade Republike Srpske da poljoprivredno zemljište koje je i do sad bilo u korištenju ribnjak, odnosno imali su pravo korištenja, da i postoje da budućem vlasniku. Ali ono što se protivimo jeste da se takvo zemljište uknjiži na preduzeće, da se privatizuje i da se u tom kontekstu vrši njegova prodaja. Stekao sam utisak da je možda i bio cilj pojedinih ljudi da to ne da nastavi preduzeće sa poslovanjem, nego da to bude sistem kako će poljoprivredno zemljište da prevedu u svoje vlasništvo. Imali smo mi takvi slučajeva i za vrijeme, odmah poslije rata, nakon privatizacije, pa evo, uspjeli smo da spriječimo takve pojave. Jednostavno, ovaj posao nosi težinu i pored tog što se bavimo razvojem, tekućim problemima građana, moramo da se bavimo i ovim nekim, što bi narod rekao, repovima iz prošlosti i da stajemo u kraj svim onim zlonamjernim koji ne misle dobro u Prnjavoru. Takvih uvijek ima, ali ima i nas više koji mislimo dobro. Ali po dobrom, evo, proteklih dana brojni mediji u Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i u regionu, pišu o gradu Prnjavoru, a u vezi sa odlukom grada da omogući besplatno vjenčanje svim budućim mladencima. Otkuda ta odluka? Pa evo, ja lično i zajedno sa svojim saradnicima svaki dan razmišljamo šta je to što možemo unaprijediti, koji postupak ili proceduru možemo pojednostaviti ili šta možemo učiniti da privučemo pažnju, da skrenemo pažnju javnosti na neke važne stvari u životu. Ja smatram da je vjenčanje zaista važna stvar u životu mladih ljudi i da u tom kontekstu, evo, htjeli smo prije svega da promovišemo i sam taj čin, da ukažemo na značaj takvog jednog događaja mladim ljudima, ajmo onda reći i simbolično da im pomognemo. To nije bilo pretjerano financijsko naprezanje s obzirom da su svi oni koji su sklapali brak plaćali 100 maraka naknadu ukoliko je vjenčanje, odnosno ukoliko matičar i odbornik izlaze na negdje u svadbeni salon ili na lice mjesta, ukoliko je to bilo u zgradi gradske uprave, to je bilo nekih 40 maraka. I tu naknadu smo mi ukinuli, ali kažem, mislim da je efekat promocije takvog jednog događaja bio puno važniji. Danas i u Prnjavoru, evo, vidim da i mnogo šire svi pričaju o tom događaju, da je to zaista pozitivno, a mi u Prnjavoru se trudimo da mnogo, mnogo stvari budemo prvi u Republici Srpskoj. Ja bi sad mogao nabrojati 4 ili 5, a sigurno ih ima i mnogo više. I mislim da svaka lokalna zajednica treba ovim putem da krene. To nama nije veliko smanjenje prihoda, a svakako mladim ljudima jeste jedan dodatni podsticaj i, kažem, evo, veliko interesovanje građana generalno za takvu odluku, a naravno i medija, i uvjeren sam da smo uspjeli. Gospodin Tomaš, hvala vam što ste gostovali u jutarnjem programu. Hvala vama za poziv, uvijek mi je čast.